umblă în genul iogurt, nu vedea, că mor. Dobro, on kaže, to ti se do bara je boš kada skujeza. Pa je bukeći. A to što je to ogromno, da, nema tu voda, ne ispliva, ono je baš prirodno jezero. Na ružama. Pa je svaka buja na anka. Ono je bilo već kod veliko, ono vještačko, sve su vještačke jezero.